Kada već osumnjičeni Miloš Marović nije mogao u tužilaštvo, tužioci su došli kod njega. Marović se sinoć nenajavljen pojavio na graničnom prijelazu Božaj i ušao u Crnu Goru više od 2 mjeseca od kada se našao u krivičnoj prijavi tužilaštva zbog sumnje da je počinio teške finansijske malverzacije. Specijalna tužiteljka Lidija Vukčević saslušala ga je jutros u privatnoj bolnici Kodra u Podgorici. Marović, na osnovu medicinske dokumentacije, navodno nije bio sposoban da dođe u tužilaštvo. Preko advokata je stupio u kontakt sa tužilaštvom koje je pokazalo razumijevanje. Htio bih da kažem da pored tih pravnih postoje i određeni humani i ljudski razlozi da neko bude saslušan ovdje u zdravstvenoj ustanovi. Budući da je moj branik Miloš Marović već skoro 2 i pol mjeseca na liječenju u Beogradu, on je ipak smatrao da i pored zdravstvenih tegoba treba doći odazvati se na poziv tužilaštva. Koje su zdravstvene tegobe Miloša Marovića sprječavale da dođe ranije i da iskaz istražiteljima, advokat Begović nije otkrio, ali jeste da mu je tužilaštvo nakon saslušanja odredilo 72-časovno zadržavanje. To je potpuno regularna procedura, donešeno je rešenje o zadržavanju 72 sata, vidjet ćemo u daljem toku postupka što će biti, budući da se radi o predmetu iz oblasti organizovanog kriminala, gdje sam obavezan da pazim odredbe tajnosti postupka. 72 sata pritvora osumnjičeni Marović će umjesto u Centru bezbjednosti Podgorica provesti u sobi privatne bolnice Kodra. Znate, njegovo zdravstveno stanje je takvo da se tok, tretman, obzirom na vrstu i težinu bolesti ne smije prekinuti i naravno tužilaštva imajući u vidu medicinsku dokumentaciju svjesno te činjenice i upravo iz tih humanih i ljudskih razloga tužilaštvo je danas i došlo ovdje, odnosno predstavnik tužilaštva i uzelo izjavu od mojeg branjenika. Begović ipak nije mogao da odgovori kako je Marović, pored tako teške bolesti, uspio da prekine tretman i automobilom se doveze u Crnu Goru, ali uvjerava da u postupcima njegovog klijenta nema manipulacije tužilaštva. Zaista ne treba sad praviti dramu i praznu priču oko određenih stvari koje su potkrijepljene medicinskom dokumentacijom i koju tužilaštvo kontrolisalo putem vještačenja. Begović nije želio da komentariše spekulacije da njegov klijent nastoji da se nagodi sa tužilaštvom, ističući da će vrijeme koje dolazi sve reći. Sin funkcionera DPS-a Svetozara Marovića jedan je od osumnjičenih za milijonsku malverzaciju u prodaju zemljišta u zaleđu Jaz, u kojem je opština Budva oštećena za 1.400.000 eura. Njega su svjedoci saradnici označili kao osobu koja je vukla konce u tom nezakonitom poslu, ali su također tvrdili da je njegov otac Svetozar Marović organizator cijele operacije. Nalog za njegovo hapšenje je ranije, ali potjernica nije raspisana jer se liječio u inostranstvu. Nezvanično saznajemo da se osumnjičeni Marović nije predao zbog razloga koje je naveo njegov advokat, odnosno zbog poštovanja institucija države Crne Gore, već zbog toga što je tužilaštvo pripremalo potjernicu za njim.